Večer sa glavnog Herceg-Novskog trga. Kao što ste vidjeli, zastava praznika Mimoze koja je uzdignuta na Herceg-Novskoj tori označila je početak jedne od najstarijih, najatraktivnijih turističko-propagandnih i kulturnih manifestacija u zemlji i regionu 55. praznika Mimoze. Kao što vidite, grad je u karnevalskom ruhu, osjećaju se dobre vibracije, trg je ispunjen novljanima i posjetiocima iz svih krajeva bivše Jugoslavije i Crne Gore, naravno, i svi željno iščekuju da jedna vesela povorka na čelu sa mažoretkinjama, gradskom muzikom Herceg-Novi, mjesnom muzikom Đenovići i trombonjerima krene od gradske tore ulicom do škvera, a potom šetalištem do platoa u Igalu, gdje će u 21:30 biti priređen koncert regionalne zvijezde Halida Bešlića. Naravno, prije toga bit će i zvanično svečano otvoren 55. praznik Mimoze. Toliko u ovom javljanju, ostavljamo vas da pogledate atmosferu na glavnom gradskom trgu, a mi se javljamo za nekih 15 minuta sa šetališta. Thank you.
I divno je biti večeras u Herceg Novom na prazniku Mimoze, čiji su organizatori opština Herceg Novi, javna ustanova kulture Herceg Fest i turistička organizacija Herceg Novi. U narednih 15 dana, tačnije do 3. marta, bit će priređeno oko 50 zabavnih, kulturnih, gastro i sportskih programa za sve generacije i za sve gušte. A prvi u nizu je koncert Halida Bešlića na platou ispred bivšeg hotela Igalo u Igalu, gdje se već okupio veliki broj posjetilaca. Radio televizije Herceg Novi, došao je i taj trenutak svečanog otvaranja 55. praznika Mimoze pod geslom Za sve gušte. Naravno, evo, pun plato ispred nekadašnjeg hotela Igalo, a uskoro na Bini će se naći, što će naši gledaoci imati prilike da vide uskoro, gradska muzika i mažoretke, trombonjeri, zatim mjesna muzika Đenovići, a naravno tu će biti i članice kulturno-sportskog centra Dijano. Za sve sladokusce i za sve one koji su to jedva čekali, na kraju će doći kao šlag na tortu koncert regionalno popularne zvijezde narodne muzike Halida Bešlića, koji će uveseliti Novljane. A naravno, i prije nego što Halid bude napravio dobru atmosferu, svečano će praznik otvoriti predsjednik opštine Stevan Katić, koji će također i uručiti ključ kapu karnevala. Zaista dovoljno razloga da ostanete uz program radio televizije Herceg Novi i uskoro ćete imati priliku da pratite ovaj čin svečanog otvaranja 55. praznika Mimoze. A za sve vas koji želite da budete sa nama i sutra u okviru programa radio televizije Herceg Novi, pratit ćemo i feštu u Baošićima. Dakle, mnogo je razloga da ostanete uz program radio televizije Herceg Novi i da uživate za sve gušte. Praznik Mimoze znači radost, jača prijateljstva i stvara nova. Prkosi zimi i najavljuje proljeće, donosi zabavu i slavi život. Baš zato fešta traje 55 godina, a mi je sa posebnom pažnjom njegujemo i razvijamo. Očekuje vas preko 70 programa koji se održavaju do 3. marta i vjerujem da će svako od vas za sebe naći nešto zanimljivo i uživati. Vidjet ćemo se sutra na berbi Mimoze, maskembalu, koncertima, različitim kulturnim, gastro i sportskim programima, zbog čega smo između ostalog i dobili titulu Evropskog grada sporta za 2024. godinu. Ne propustite međunarodni karneval sa više stotina učesnika, a nadam se da ćete uživati u maskembalu na otvorenom, u parku Boka, suđenju i spaljivanju karnevala. Sve su to fešte sa dugom tradicijom praznika Mimoze. Hvala svim učesnicima i u organizaciji i realizaciji ove fešte, sponzorima i prijateljima na pruženoj podršci. Vrijeme je da počne fešta za sve gušte u Herceg Novom,
Zato ću sada predati ključeve grada kapu praznika Mimoze. Pozivam kapa da me se pridruži i da mu uručim ključeve. Kapo Mićo, ključevi od Herceg Novog su do 3. marta u rukama naših karnevalista. Fešta neka počne, otvoren je 55. praznik Mimoze. Yeah.